Dobrodošli u nove glazbene vijesti CMC televizije. Premijera spota jednostavnije izvodi grupa Flyer. Bliži se najveći tamburaški dvoboj Udri muški. Premijera spota Čovjek sa dva lica izvodi Minea. Održan autorski koncert Berislava Šipuša u Laubi. Premijera spota Volio bi izvodi Zvonimir Varga. Bliži se najveći tamburaški dvoboj Udri muški, koji će se u ponedjeljak 18. lipnja održati u koncertnoj dvorani Lisinski.
Riječ je o glazbenom spektaklu u kojem će tambure ukrstiti najpoznatiji izvođači moderne tamburaške produkcije s jedne strane i klasične s druge. O kakvom se dvoboju točno radi i radi li se zaista o dvoboju, saznali smo iz prve ruke. Prije nekoliko mjeseci na pamet mi pala ideja zašto ne bi napravili jedan dvoboj u Lisinskom, da na jednoj strani pozornice budu bubnjevi, reflektori, dimovi i ti pop tamburaši, a dok bi s druge strane bili one klasične postave. Tako će s jedne strane pozornice svoje boje braniti gazde, kao začetnici moderne tamburaške produkcije, popularni tamburaški sastav Begini, mladi vinkovački sastav modernog zvuka Vranac, OCDC, široj publici poznatiji kao Od srca do srca, te mladi tamburaši iz Zagreba, Tamburgeri. Meni je drago da je sve skupa zapakirano na taj način. Radi se o jednom 12. boju, od čega će 6 bendova predstavljati ovu pop tamburašku scenu, a 6 bendova klasičnu tamburašku scenu. Naravno da se mi svi između sebe poznamo cijeli život, ili da kažem 100 godina, ali bit će interesantno jer će se probati kroz pljesak. To će biti kao prvi pljesak, ne? Dakle, pljeskom ćemo ocijeniti koja će strana na kraju izboriti pobjedu. A što se tiče onoga što ste me pitali, je li to dvoboj ili nije, pa ja bih rekao da je. Da, moramo biti nabrijani malo. Pravo radna atmosfera, još se onaj finiš udara, što se kaže, jer ipak dijeliti pozornicu sa svim kolegama koji se nalaze na ovom koncertu je iznimna čast. A Bože moj, moramo braniti boje koje branimo. Pa ja mislim da je u svemu tome pobjeđuje glazba prije svega. I taj moderni izričaj tambure i tradicionalni izričaj tambure. Mi i dan danas sjednemo kod kuće i na kraju krajeva i na svirkama, bilo gdje da sviramo opet pravu tamburu, ono u što smo se stvari zaljubili. Taj moderni prizvuk tambure je tek došao sa razvojem ljudi i nas kao glazbenika i autorskih stvari. A ideja je savršena da pokažemo da je u stvari glazba bitna. Znači, bit ćemo i sa ove strane starih tamburaša, da tako kažem, tamburaša starog kova, sa novom pjesmom Zaplakala Mati Panonska, ona je prava tamburaška, i s druge strane jedna rock pjesma, gitare, bubnjevi, sve ovo moderno kako ide, Djevojko Malena, tako da, eto, pokazat ćemo kako to radimo mi i po starinski i po moderno. S druge će se strane izmjenjivati slavonske lole, jedni od najpoznatijih tamburaša starog kova, tamburaši za dušu pod vodstvom Ivice Plivelića. Hrašćanski čestitari osnovani još davne 1979. Doajen Zagorske popevke, osnivač kvarteta Gubec i autor najvećeg kajkavskog hita Pod brajde, Rajko Suhodolčan, u pratnji vinskih brata te Stanko Šarić, jedan od najljepših vokala hrvatske tamburaške scene, frontman najboljih hrvatskih tamburaša, koji će nastupiti kao solist. Ja sam ovo kao tradicionaliste, ali kao pripadnik te tradicionalne struje, ponosa svom bejzbol palicom. Ali da sam moderni, možda bi uzao nešto vatreno oružje, ne znam, tako nekakav laser i to. Tako da ćemo se uključiti sa svojim ovim bojnim sredstvima, znači tambure zapravo bez elektronike, i uzdamo se da ćemo preživjeti taj dvoboj. Moj sastav i ja sviramo, dakle, bez elektronike, iako smo imali tu i tamo pa neki eksperiment koji je ispao solidno. Ono što bih samo ukazao, zapravo da treba, pogotovo u živim nastupima, voditi računa o doziranju, recimo, bubnja u zvuku, jer onda jednostavno buben preuzme cijelu priču i jednostavno nemate dojam da se radi o tamborama. To bi, evo, kao jednu dobru sugestiju uputio svim mladim kolegama da oprezno doziraju bubanj, i to je to. Ja to ne bih nazvao, kako se to kaže, dvoboj. To, ja mislim, jedna dobra stvar, prije svega da se mi kao kolege svi skupa podružimo i zajedno zasviramo, a najbitnija je stvar zbog publike, da publika koja recimo voli Begine ili Gazda ima možda priliku slušati uživo slavonske lole, tamburaše za dušu, ili obratno, da naša publika, ajmo reći starog kova, malo posluša što rade i ovi mlađi dečki. Ovaj tamburaški spektakl predstavlja sve najbolje od hrvatske tamburaške glazbe, a kako bi sve prošlo po pravilima, pobrinut će se glavni sudac i voditelj koncerta Miroslav Škoro. Meni se čini da se nikad nije ovako nešto dogodilo u Hrvatskoj, mislim da je ovo prvi puta, i mislim da publika na koju ciljamo je stvarno od 7 do 77 i da zaista svatko može za sebe pronaći nešto na ovom koncertu.
Hrvatski skladatelj, dirigent i glazbeni pedagog Berislav Šipuš održao je autorski koncert u Zagrebu. Dugo pripreman koncert okupio je ljubitelje klasične glazbe koji su prije samog koncerta uživali u polusatnom govoru glazbenika te saznali kako su nastale skladbe i program koncerta. Pa jedan presjek od skoro koliko 30 godina, možda i više, s obzirom da će biti izvedene 8 kompozicija koje sam pisao u rasponu od 1987. Znači praktički još u okviru studija, netom sam diplomirao 87. godine i zadnja skladba koju sam pisao je 2017. Odnosno napravio sam jednu obradu i novu verziju koja će biti proizvedena večeras i jedna kompozicija za violinu, klavir i jedna za cijeli ansambl 2018. Znači od 87. do 2017. 8 kompozicija. Berislav Šipuš napomenuo je kako je organizacija i realizacija ovakvog koncerta bio veliki napor za njega kao autora, cijelu produkciju, organizaciju te glazbenike i veliki ansambl koji je nastupio s glazbenikom. Zadovoljan sam, glazbenici su izvrsni, moram zahvaliti organizatorima, svima producentima koji su se strašno puno trudili da se ovo napravi. Zaista puno ljudi koje sam i tijekom skladateljskog života upoznao, koje su jako važne, da tako kažem, za moju karijeru skladateljsku i uopće da sam se, da tako velim, upustio u tu avanturu skladanja, prije svih Ratko Vojtek, s kojim sam počeo praktički. Tu je i Andrej Petrač, kolega, prijatelj iz Slovenije, koji će isto svirati. Tu je Elvis Stanić, Alba Načinović, koje sam nedavno počeo zvati i pozvao da sudjeluju u jednoj mojoj skladbi otvorenog tipa kao improvizatori. Katarina Krpan, koja je jedna važna glazbenica za koju sam puno toga napisao za klavir i ona će večeras nastupiti. Tu je mladi Borjan Oliver, mladima treba dati šansu. Tu je još jedna mala, kako je zovemo, Katarina Kutnar, koja će preizvesti jednu moju kompoziciju za violinu i klavir. I vjerujem da će ona biti interpret uskoro za jednog godinu dana i mojeg prvog, nadam se ne i posljednjeg, ali prvog važnog violinskog koncerta. Dakle, veliki broj solista, dragi prijatelji i naravno moj ansambl. Koncert bogatog programa održao se povodom 60. rođendana autora događaja, Berislava Šipuša, koji nam je otkrio što si želi povodom okruglog rođendana. Poželio bi si, kako da velim, s obzirom da imam sad jednu malu slatku obitelj, onda bi si poželio prije svega zdravlja, a to bih želio svim svojim prijateljima i kolegama, bez njih ne bi bilo ovog koncerta. Netko me nešto pitao za koga pišem i zašto pišem, ja vjerujem da pišem za ljude koji su mi jako važni u životu, znači to su i oni koji ne sviraju, ali za njih se piše, i oni koji sviraju i za njih se piše, dakle oni koji sviraju jako su mi važni u životu, ja ih volim i bez njih ne bi bilo moje muzike i htio bi imati još dosta godina sve te prijatelje oko sebe. U snu sam joj pričao o vječnosti, čudila se što to znači, da čuje poljubac budućnosti, ni duži, niti kraći. I doista su zvijezde padale, prekinule sve moje riječi, koliko sam tada šutio, nikad nisam bio veći. Nikome nikad neće shvatiti, ni pjesmu uzet k sebi, a volio bi nekog pratiti, evo kažem sada tebi. Bi nekom svirati balada, volio bi pjevat riječi pune nada. Stavio sam nevidljivi prste na tvoju ruku, da još više ispremještaš moju muku. Volio bi nekom svirati balada,
pjevat riječi pune nada. Stavio sam nevidljivi prste na tvoju ruku, ruku da još više ispremještaš moju muku. Premještaš moju muku.